Ani nakon pet dana od paljenja vozila na Palama, Policijska uprava Istočno Sarajevo nije izdala saopštenje za javnost. Iz Policijske uprave nam je potvrđeno da saopštenje nije izdato zbog provođenja istrage koja je u toku, te da iz tog razloga neće davati nikakve izjave za medije. Rečeno nam je i da tu nešto nije u redu, da ne mogu iznositi nikakve detalje i da će nakon kvalifikovanja ovog dijela Policijska uprava izaći u javnost sa svim informacijama. Posjećamo u večernjim časovima u nedjelju 8. septembra u Palama ispred stambene zgrade u blizini Studentskog trga. Zapaljen je automobil marke Tuareg koji je, kako nezvanično saznajemo, u vlasništvu Bojana Petrovića. Građane Pala uznemirila je ova vijest, naročito zato što nisu dobili nikakve informacije od policije. Zanimljiva informacija u vezi sa ovom paljevinom vozila je to što se 2. juna ove godine na istom mjestu ispred iste zgrade dogodila paljevina automobila marke Škoda Kodijak koji je bio u vlasništvu Đorđa Jugovića, sina načelnika opštine Pale Boška Jugovića i Zeta Ace Stanišića, poslanika Demosa i direktora elektrodistribucije Pale. Kako saznajemo, Bojan Petrović je komšija Jugovića kome je ranije zapaljeno vozilo.